Kinološko društvo Pirot u saradnji sa gradom Pirotom i javnim preduzećem Komunalac organizuje u subotu 20. jula tradicionalnu nacionalnu izložbu pasa svih rasa. Izložba će se održati u parku Momčilovog grada. Za titule najboljih takmičit će se oko 120 pasa. Kažem, nije nimalo mali broj, s obzirom da su sad velike vrućine, tako da su mnogi vlasnici možda i na odmoru. Neki vlasnici štede svoje kućne ljubimce zbog ove vrućine, tako da smo zadovoljni ovim brojem. To je prilika da vlasnici izvedu svoje kućne ljubimce, da naglasi, znači tu se izvode znači isključivo psi sa rodovnikom i da dobiju laskave titule koje su kasnije značajne za šampionat Srbije. Vlasnici i odgajivači pasa iz Pirotskog okruga Srbije, ali i drugih zemalja, takmičit će se sa svojim ljubimcima na ovogodišnjoj nacionalnoj izložbi pasa svih rasa u Pirotu. Što se tiče prijava, znači imamo iz okolnih mesta, znači Niš, Leskovac, Zaječar, Beograd, Novi Sad, znači Valjevo, a imamo i susjednih država kao što je Makedonija i Bugarska, imamo neke pse koji su prijavljeni iz Češke. Pa imamo pse znači, koji završavaju taj naš nacionalni šampionat, tako da je nacionalna izložba pasa, nije međunarodna, ali imamo znači, goste i sa strane. Za najbolje su pripremljene vredne nagrade po kategorijama. Ovo je deveta godina za redom kako se u Pirotu organizuje ova značajna izložba pasa. Odgajivači i vlasnici pasa imaju mnogo posla oko nege svojih ljubimaca, a svaka nagrada je priznanje za uloženi trud i predstavlja i veliko zadovoljstvo.